Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Povodom 82 godine od smrti Aleksandra Berića, poručnika bojnog broda Drava, predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović položio je vence na spomenik ovog ratnog heroja u Belegišu. U pratnji predsjednika bili su pripadnici Vojske Srbije kao i predstavnici Srpske pravoslavne crkve. Berić je proglašen za heroja aprilskog rata, a rečenicu Drava se ne predaje neprijatelju, ovaj aprilski heroj izgovorio je Edgaru Angeliju kada je odbio da izvrši naređenje rečne flotile Kraljevske jugoslovenske mornarice, koji je od Berića zatražio da brod i celu posadu predaju Nemcima. Sudbinski trenutak za posadu i sam brod dogodio se 12. aprila 1941. godine, kada je prilikom povlačenja ka Novom Sadu Drava naišla na prepreku, jer je plovni put bio preprečen porušenim mostom kod Bogojeva, a nemački avioni Ju-87, takozvane Štuke, su se u tom trenutku pojavili i na Dravu stručili bombe i mitraljesku municiju. Od siline udara brod je počeo da tone i komandant Berić je naredio da svi preživeli napuste Dravu. On je sam ostao na brodu i potonuo zajedno sa njim. Posthumno je 2002. godine odlikovan medaljom časti, a 2015. povodom 70 godina od pobede nad fašizmom i 100 godina ratne mornarice, Vojska Srbije mu je na groblju u Belegišu podigla spomenik, jer su ga seljaci ovog mesta pronašli i sahranili na seoskom groblju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Sjedinjenih Američkih Država Kristofera Hila, sa kojim je razgovarao o bezbednosnoj situaciji i položaju Srba na Kosovu i Metohiji, dijalogu Beograda i Prištine, regionalnoj saradnji i bilateralnim pitanjima. Vučić je poručio da situacija za Srbe koji žive na Kosovu i Metohiji postaje sve teža, da su izloženi gotovo svakodnevnim napadima, hapšenjima i drugim pritiscima i ukazao na sve veće nezadovoljstvo naroda, kako zbog jednostranih i nelegalnih poteza privremenih organa samouprave u Prištini, tako i zbog odsustva adekvatne reakcije međunarodne zajednice, saopštila je služba za saradnju s medijima predsjednika Republike. Predsjednica vlade Ana Brnabić razgovarala je sa kongresmenom Sjedinjenih Američkih Država Erikom Svolvelom o bilateralnim odnosima, privrednoj i ekonomskoj saradnji i jačanju napora za postizanjem mira i stabilnosti u regionu. Premijerka Brnabić je navela da su SAD jedan od najvažnijih privrednih partnera Srbije, tako da se ekonomska saradnja intenzivno razvija na različitim poljima, saopšteno je iz vlade. Prema njenim rečima, SAD su trenutno najveći partner Srbije u izvozu usluga, sve je veći priliv investicija američkih kompanija, značajna je finansijska podrška kroz različite programe razvojne pomoći, dok su američke kompanije uključene i u realizaciju kapitalnih infrastrukturnih projekata. Ministar odbrane Miloš Vučević demantovao je navodna saznanja britanske agencije Reuters da je Srbija prodavala ili namerava da prodaje oružje Ukrajini. Istakao je da Srbija nije prodavala niti će oružje ukrajinskoj ni ruskoj strani ni zemljama u okruženju tog konflikta. Miloš Vučević je izjavio za Tanjug da je nekome očigledno cilj da destabilizuje našu zemlju i da je uvuče u konflikt u kojem ne želi da učestvuje. Mi se dosledno držimo naše utvrđene politike, rekao je Vučević. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je danas da se sa Evropskom unijom pregovara o izgradnji 135 km pruge od Niša do Preševa, koja će se produžiti do Skoplja, što će omogućiti brže povezivanje sa regionom. On je za Tanjug rekao da je ideja da se kroz Severnu Makedoniju Srbija poveže sa Solunom, sa Atinom i kroz Bugarsku sa Istanbulom, što bi potpuno promenilo način života građana Srbije, jer bi iz Beograda brzim vozom moglo da se dođe do Soluna, Atine, Sofije, Skoplja, Budimpešte.
Lepo je darivati one koji nemaju, kažu stanovnici zelene plantaže Iva u Surduku, koji su upravo podstaknuti ovom mišlju odlučili da svoje sugrađane, korisnike narodne kuhinje, obraduju kolačima. Vredno su prionuli na posao, ali ujedno uputili poziv svima koji žele da im se pridruže ovoj akciji u pripremi i pakovanju kolača. Nakon današnjeg pakovanja, kolači će biti podeljeni u četvrtak ujutro, rekla je Marija Lalović, predsjednica Udruženja građana Zelena plantaža Iva. Ovog puta će biti i slani i slatki kolači. Raduje ih to što je i ova njihova prolećna inicijativa naišla na dobar odziv kod stanovnika ovog sela i što će 14 porodica iz Surduka koje su korisnici narodne kuhinje imati upotpunjenu prazničnu trpezu. Odbojkašice Jedinstva i Sestare Pazove plasirale su se u finale play-offa Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije nakon sinoćne pobede na svom terenu u utakmici protiv ekipe Crvene zvezde. Izabranice Jove Cakovića dobile su majstoricu protiv Crveno-belih sa 3-1 po setovima 15-25, 25-17, 25-13 i 27-25. Kako je izjavio trener nakon utakmice, uvek postoje nepredvidive situacije, ali devojke koje su pre samo dva dana imale također tešku utakmicu i nisu imale previše odmora, sjajno su igrale. Najbolja u pobedničkom timu bila je Branka Tica sa 19 poena, Tamara Miljević je osvojila 17, Minja Osmajić 15, Mina Dragović 13, a Isidora Kockarević 11. Kapitenka staropazovačkog tima nije krila radost zbog pobede kojoj je svakako doprinela njihova verna publika koja ih je bodrila sa tribina. Jedinstvo će se boriti za prvu šampionsku titulu dok je Zvezda ostala i bez drugog trofeja ove sezone. Protivnik u borbi za titulu šampiona biće im ekipa UBA koja je posle dva meča eliminisala Lajkovački železničar. Sutra pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar slab i umeren, posle podne u Košavskom području i jak južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 1 do 8, a najviša dnevna od 20 pa čak do 23 stepena. Krajem dana postepeno na oblačenje sa zapada, u toku noći s kišom. To je posljednja informacija u ovim vestima. Hvala vam na pažnji.